Pa drago mi je što cijene skaču, volio bi da skaču još više. Kako si glasao, to si i dobio. Tako bi volio da ulje bude 106 maraka. Ali po Bosni će onda odgledati pomriti, onako jadan narod, jedva kraj. Hej, za koga je glasao taj jadan narod? Ja, ali imaš recimo dosta ovih manjih sredina gdje... Koji su nepismeni, jel? Imaš i velikih sredina. Hoćeš da kažeš da su tamo nepismeni, baš u malim sredinama svi. Pa volio bi da održavam koncert za nepismeni, jer po zadnjem popisu bilo je 200.000 nepismeni. Ja mislim da je genijalno biti u 21. vijeku nepismen. Zamisli, ti vidiš slova i ne pitaš šta je to. Genijalni su ljudi koji su nepismeni u 21. vijeku. Da se nisi cijeli život pitao, vidiš tamo, neka ono je slovo. Ja, bravo. Svaka im čast. Ali, fakat što kažeš... Svaka čast nepismenim ljudima.